Visoke temperature ugrijale su podgorički asfalt i opustošile ulice i terase kafića. Na snazi je narandžasti meteo alarm, ali prognostičari uz poziv na oprez napominju da 40 stepeni nije neuobičajena pojava za jul, naročito u dolini Zete i Morače. Danas i sutra područje Crne Gore biće pod uticajem toplotnog talasa, što će usloviti jako visoke temperature vazduha, pa nas očekuje pretežno sunčano i veoma toplo vrijeme. A temperature vazduha biće u porastu, biće toplo kako na sjeveru, tako i na jugu Crne Gore. Naravno, najtoplije u dolinama Zete i Morače, gdje se očekuje temperatura vazduha maksimalna dnevna da dostigne 40 stepeni. Potreban je oprez, nije nešto neuobičajeno, dešavalo se i prethodnih godina, ali svakako je potreban oprez, naravno za sve fizičke aktivnosti, za sve one koji će se izlagati suncu, jer UV indeks u ovim situacijama je jako visok, danas i sutra oko 10 UV jedinica. Za one koji bi na trenutak željeli da se rashlade, to neće moći na glavnom gradskom trgu u Podgorici, jer fontana ne radi, iako bi bilo logično da je makar u julu i avgustu u funkciji. Voda zato na mnogim mjestima curi iz klima uređaja. Naredne sedmice Crnu Goru zapljusnuće novi toplotni talas. Iz Mediterana stiže nam topla vazdušna masa koja će usloviti porast temperatura, znači sad su bile jako visoke, a narednih dana očekuje se da budu oboreni i neki temperaturni rekordi iz prethodnih godina. U dolinama Zete i Morače temperatura vazduha maksimalno dnevna, gdje će naravno biti i najtoplije, dostizaće i prelazit će 41 stepen. I narednih dana potrebna je, znači, zaštita za sve one koji će se izlagati suncu. Biće narandžasti pa i crveni meteo alarm za visoke temperature, žuti za opasnost od požara upravo zbog tih visokih temperatura koji se očekuju u narednoj sedmici. Crveni meteo alarm već je na snazi u 16 italijanskih gradova. Jedan od njih je i Rim, koji uprkos tome bilježi veliku posjećenost turista. Evropska svemirska agencija saopštila je da bi Italija, Španija, Francuska, Njemačka i Poljska mogle dostići do sad izmjerene maksimalne temperature. U Grčkoj su u prethodnih dana zabilježene temperature od 40 stepeni, a Akropolj, jedna od najpopularnijih turističkih atrakcija, zbog toga je juče bio zatvoren. Inače, najviša temperatura ikada zabilježena u Evropi bila je 48,8 stepeni na Siciliji u avgustu 2021. godine. Ovih dana vrelo je i u Americi, gdje se trećina stanovništva suočava sa jakim toplotnim talasom. Meteorolozi očekuju da će u Las Vegasu ovog vikenda biti oboren dosadašnji temperaturni rekord od 47,2 stepena. Prognoze pokazuju i da bi u Nevadi, Arizoni i Kaliforniji temperature mogle da dostignu blizu 50 stepeni.